O Romima se puno priča na lokalu, ali ne čini mnogo, jer su opštinski budžeti mali da podrže programe koji bi unapredili položaj ove manjine. Ipak, Niš prednjači u poboljšanju položaja Roma. Pre 6 godina na Niškom univerzitetu bilo je 5 studenata Roma, danas je preko 100. Ovo je istaknuto na javnoj debati o položaju Roma organizovanoj u Evropskoj nedelji demokratije. Pre skoro 90 godina u Niškoj skupštini 2 odbornika bili su romske nacionalnosti. Niš je imao prvi romski hor i prvo romsko društvo. Ovaj grad i danas prednjači u poboljšanju položaja Roma. Politika sama po sebi ne donosi nekome blagostanje, ali stvara uslove. I u tom smislu mislim da ti razgovor, i to je maksimalni domet, dakle, ti razgovori i stvaranje jedne političke volje, jednog društvenog ambijenta, da svako zadrži svoju posebnost, da Romi zadrže svoju posebnost, ali da niko ne zaboravi na svoje građanske obaveze. Ono što jeste problem kod romske populacije je nizak stepen obrazovanja samih Roma. Oni se pravdaju time da nemaju finansijskih mogućnosti da bi svoju decu obrazovali, školovali i tako dalje, ali mi imamo podatak da smo pre par godina imali samo 4 studenata romske nacionalnosti na našem univerzitetu, dok danas neki podatak govori da je preko 140 mladih Roma na našem univerzitetu, fakulteta u gradu. Predstavnici civilnog sektora ukazuju na nedostatak zakonske regulative za poboljšanje položaja Roma, a države da se njihova prava često krše iz neznanja. Imate najveći broj pravno nevidljivih lica, osoba bez ikakve dokumentacije koji ne mogu da uživaju nijedno pravo koje im garantuje Ustav i naša država. Najveći deo te grupacije jesu Romi. Nemamo zakonski uređeno da se taj problem reši. Ono što je u ovom društvu problem je da je diskriminacija prema Romima široko rasprostranjena pojava i da je to nešto što je još uvek, može da se kaže, duboko ukorenjeno u svest ljudi, naših sugrađana i sugrađanki, i da na tome treba da se radi. Znači, to je nešto što se u ovom sistemu tretira kao potpuno uobičajeno i potpuno normalno. Evropska nedelja demokratije traje do 16. oktobra. Organizuju je grad Niš, Centar za lokalnu demokratiju u saradnji sa Metropolitan univerzitetom, Dečijim centrom i Niškim ekonomskim fakultetom.